I prije nego što odete, moji dragi gledatelji, zamolim vas jednu situaciju. Svi vi koji me redovito pratite i koji ste moje zdravstvene savjete, dakle, primjenjivali u svom vlastitom životu, imali ste zdravstvene blagodati bilo kojega tipa, ja bih vas zamolio da vi sebe snimite, recimo uzmite mobitel i slično i pošaljite vaše videozapise o vašem uspješnom prirodnom liječenju, vaše bolesti i oboljenja ili možda režima prehrane koji su vas doveli do toga da značajno možda poboljšate vaše zdravlje. Snimite vaše videozapise, pošaljite ih meni na ove brojeve telefona ovdje dole što ih imate ispod videozapisa, putem Vibera ili putem WhatsApp. I neke od vaših videozapisa ja ću naravno ovdje na mom Aware Centar YouTube kanalu staviti, jer je zapravo poanta svega ovoga da damo motiv svima onima koji će pokušati nešto iz ovih zdravstvenih perspektiva, što sam ja naravno vas savjetovao, da primjenje u svom vlastitom životu, jer ja vjerujem da veliki broj vas ima iznimne zdravstvene blagodati, dakle prirodnog oblika liječenja, rekao sam i drugih zdravstvenih blagodati, samo trebamo na kraju krajeva pokazati svim da je to itekako, itekako moguće. Dakle, sve vaše videozapise o uspješnom, dakle, liječenju, zdravoj prehrani, sve ono što je na kraju krajeva vama pomoglo, a tiče se mog Aura Centar YouTube kanala, molim vas pošaljite meni i mi ćemo drage volje to poširiti i naravno i drugim osobama i dati im još više volje i motiva za njihov zdravi i naravno produktivan život.